2018. godinu pamtit ćemo kao jednu od težih za poljoprivrednu proizvodnju. Agrarni budžet u 2018. godini povećan je za 10% u odnosu na prethodnu, a bilo je i više podsticaja za mlade poljoprivrednike. Iz državne kase za poljoprivredu u 2019. biće izdvojeno gotovo 8 milijardi dinara više. Ipak subvencije ostaju na prošlogodišnjem nivou 4.000 dinara po hektaru. Problem sa visokom cenom goriva i ove godine bio je jedan od najvećih za poljoprivredne proizvođače u Srbiji. Članovi Nacionalne asocijacije poljoprivrednika Srbije u junu organizovali su protestnu vožnju zbog visoke cene naftnih derivata. Potrošnju goriva ove godine dodatno je povećala i suva zemlja. Trajno rešenje problema bilo bi ukidanje akciza na gorivo za poljoprivredne proizvođače ili pak povratak prakse koja je prekinuta 2015. godine i po kojoj je država proizvođačima regresirala dizel gorivo. Još jedna od značajnih stvari za srpsku poljoprivredu, naročito za srpske stočare u 2018. godini, bilo je povećanje izvoza govedine u Tursku i Kinu. U septembru je Srbija nakon 30 godina prvi put izvezla kontejner goveđeg mesa u Kinu. Ipak, povećani izvoz uticao je na cene ovog mesa u Srbiji. Cena junećeg mesa je 20% viša nego prošle godine. Za kilogram junećeg buta trebalo je izdvojiti između 780 i 810 dinara, što je najviša cena u poslednjih nekoliko godina. I u 2018. proizvođači malina u Srbiji imali su problem sa postizanjem odgovarajuće cene ovog voća. Sezona maline počela je ranije, a praćena je i izrazito nepovoljnim rasporedom padavina, što se odrazilo na pad kvaliteta roda. Pored toga što je sredinom godine osnovan Nacionalni savet za malinu, a sa resornim ministarstvom postignuti dogovori oko cene malina, kako malinari ističu, sve ovo nije dalo nikakvog rezultata. Malina je i ove godine imala nisku cenu, pa se nezadovoljstvo malinara praćeno protestima nastavilo sve do kraja godine. U avgustu 2018. godine raspisan je tender za prodaju PKB-a. Radnicima je ponuđena otpremnina od 450 evra po godini radnog staža. U septembru Ministarstvo privrede saopštilo je da je Al Dahra, kompanija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata sa ponuđenih 105,5 miliona evra, kupac PKB-a. Za godinu dana u Srbiji je formirano 311 poljoprivrednih zadruga. Na ovaj način počeo je da se sprovodi plan odbora za selo SANU, koji podrazumeva osnivanje 500 zadruga u 500 sela radi oživljavanja ruralnih područja. Takođe, 73 zadruge u Srbiji dobile su 804 miliona dinara za dalje unapređenje proizvodnje. Zbog vremenskih prilika i velike količine padavina, ovogodišnja žetva je kasnila i obavljena je sporadično. Kiša i dug period žetve uticali su na kvalitet oko 60% ovogodišnjeg roda pšenice, a samim tim i na kvalitet brašna. Za početak 2019. godine najavljen je izvoz prvi količine pšenice iz Srbije u Egipat i to posle 30 godina pauze. Visoke temperature tokom proleća i kišno leto sa čestim nepogodama uticale su na povrtarstvo i voćarstvo 2018. godine, a samim tim i na cene. Za povrtare u Srbiji protekla godina bila je izrazito teška. Najviše problema sa pojavom bolesti bilo je na paprici i kupusnjačama. Usled toga bila je povećana tražnja za paprikom i visoka cena od čak 40 do 60 evrocenti za kilogram na veliko. Voćarska godina takođe je bila vrlo specifična. Toplo vreme u januaru ubrzalo je faze razvoja, dok su niske temperature u februaru, martu, ali i za vreme oprašivanja, izazvale velike štete kod nekih voćnih vrsta.
Za većinu voća u 2018. godini bile su niske cene, naročito kod malina, nekvalitetne višnje kao i kod kupina. Zbog lošeg dogovora proizvođača i hladnjačara i pored rekordne berbe jabuka, mnogi proizvođači nisu bili zadovoljni. Zbog preprodaje krušaka ruskim kupcima, koje su prethodno u Srbiju uvezene iz neke druge zemlje, Rusi su stopirali izvoz jabuke iz Srbije. Ogromnu štetu zbog ove zabrane pretrpeli su naročito oni proizvođači koji nemaju svoje skladišne kapacitete. Ukoliko se ovakvi tipovi malverzacija nastave, bit ćemo potpuno eliminisani sa ruskog tržišta, što bi za naše proizvođače jabuka i drugog voća bilo pogubno. Na spisku izvoznika za Rusiju nalazi se čak 216 domaćih firmi. Nakon čestih najava i pomeranja datuma kada će Nacionalna laboratorija za mleko biti akreditovana, to se konačno desilo u decembru. Akreditaciono telo Srbije dodelilo je sertifikat o akreditaciji Nacionalnoj laboratoriji za kontrolu mleka i time je i formalno osposobljena da vrši superviziju kvaliteta mleka na teritoriji čitave Srbije. Panel diskusija pod nazivom Digitalizacija u poljoprivredi razbijamo mitove u organizaciji portala Agromedia u saradnji sa kompanijom Ringer Axel Springer i partnerima održana je 3. decembra u Privrednoj komori Srbije. Učesnici diskusije razgovarali su o upotrebi digitalnih tehnologija u poljoprivredi i složili se da je digitalna tehnologija budućnost poljoprivrede. Nezapamćeno loša godina za zimsko oranje uzrokovala je višestruko povećanje troškova za mehanizaciju i gorivo. Zbog previše tvrde i suve zemlje tokom oranja došlo je do uništavanja i lomljenja mehanizacije. Potrošnja goriva bila je gotovo dvostruko veća, nasuprot uobičajenih 70 hektara dnevno, sa istom mehanizacijom ove godine bilo je moguće izorati jedva 30 do 35 hektara na dan. Najnovija istraživanja pokazala su da u narednom periodu globalno zagrevanje može da prepolovi prinose pšenice, kukuruza i soje na svetskom nivou do kraja ovog veka. Ovo posebno zabrinjava zbog ogromnog broja gladnih ljudi širom sveta za koje ni sa sadašnjim proizvodnim kapacitetima u svetu nema dovoljno hrane. Oktobra 2018. godine portal Agromedia proslavio je 3 godine postojanja. Za ovo vreme na najčitanijem poljoprivrednom portalu bilo je gotovo 2,5 miliona posetilaca koji su pregledali oko 10 miliona stranica. Budite sa nama i u 2019. godini.